30. avgusta porodica Šćekić obilježit će 18. godišnjicu ubistva Slavoljuba Šćekića, policijskog inspektora. Paradoksalno je, ali i šokantno, da nakon 17,5 godina suđenje okrivljenima za njegovo ubistvo Saši Boreti, Ljubu Bigoviću, Milanu Šćekiću i Ljubu Vujadinoviću, koji se terete i za bombaške napade na hotel Splendid, kreće iz početka. Okrivljeni su se danas ponovo izjasnili da nisu krivi. Na suđenju su se naši branjenici izjasnili da nisu krivi za predmetno krivično djelo, ni za ništa od ovoga što im se stavlja optužnicom na teret. I od početka ono što odbrana tvrdi ovdje, niti vidim dokaza u bilo kom pogledu da su oni bilo što počinili. Slavoljub Šćekić ubijen je 30. avgusta 2005. godine ispred porodične kuće u podgoričkom naselju Tološi, jer je rukovodio istragom za bombaške napade na hotel Splendid, zbog čega je prema optužnici i likvidiran. Okrivljeni su danas ponovili da su osuđeni na osnovu lažnog iskaza zaštićenog svjedoka i da nemaju nikakve veze sa ubistvom Šćekića. Nisam kriv. Cijeli narativ ove optužnice, bombaški napad i ubistvo policajca je potpuna neistina. Sve optužbe smatram potpunom nasilnom fikcijom. Žao mi je što tada nije postojala Sky aplikacija, jer bi se sve znalo. Nisam kriv i nemam nikakve veze sa ubistvom Slavoljuba Šćekića. Nisam kriv i nikad u životu nisam vidio Slavoljuba Šćekića i nemam dodirne tačke sa njegovim ubistvom. Nisam kriv i nemam ništa sa krivičnim djelima koja mi se stavljaju na teret. Ogorčena je sestra ubijenog inspektora Slavica Šćekić. Ja i moja porodica smo jako ogorčeni na rad pravosudnih organa zato što su dozvolili da se sudski postupak za ubistvo jednog visokog policijskog funkcionera ovoliko odgađa, traje u nedogled. Na pitanje Slavice Šćekić, Saša Boreta je kazao da nikada u životu nije imao kontakt sa agentima ANB-a Zoranom Lazovićem i Duškom Golubovićem i negirao je da su mu pomogli da se skloni nakon ubistva. Međutim, Šćekić je na sudu iznijela neke detalje. Okrivljeni Saša Boreta normalno je nekada bio spoljni saradnik Duška Golubovića i Zorana Lazovića, što pokazuje činjenica da je on nosio policijsku značku. Ja sumnjam da je Saša Boreta bio u noći ubistva moga brata 30. avgusta 2005. godine zajedno sa ovom pomenutom dvojicom bivših agenata i službe Agencije za nacionalnu bezbjednost u džipu Grand Cherokee, koji su pomogli izvršiocima ubistva moga brata da se udalje sa mjesta zločina i tako im omoguće bjekstvo. Ovo je četvrto suđenje okrivljenima. Posljednju presudu, kojom su četvorica okrivljenih osuđena na po 30 godina zatvora, izrekla je 2012. godine sutkinja Biljana Uskokovića, potvrdili su je apelacioni Vrhovni sud. Međutim, Ustavni sud je 2019. godine ukinuo presudu Vrhovnog suda, ocjenjujući da im je povrijeđeno pravo na fer i pravično suđenje. Nakon toga je Vrhovni sud predmet vratio apelacionom, a apelacioni višem. Viši je smatrao da nema pravo da sudi četvrti put, pa je Vrhovni zauzeo stav da je ipak nadležan apelacioni. Tome je odbrana posvetila najviše vremena u sudnici, pa su odbili da se izjašnjavaju na ukinutu presudu Višeg suda, već samo na okolnosti iz optužnice, smatrajući da apelacioni nije nadležan. Okrivljeni su ponovo tražili i da im se ukine pritvor u kojem se nalaze od 2006. a Milan Čila Šćekić od 2011. godine, čemu su se usprotivili tužilaštvo i porodica, pa je sudsko vijeće to odbilo. Jedan od okrivljenih, odnosno konkretno izvršilac ubistva moga brata Čila Šćekić, krio 3 godine u Holandiji. Da je nevin, zašto bi se krio? Neko ko je nevin nema čega da se plaši. Treba svako zdravorazumski da se zapita šta je to što se postiže pritvorom nakon 17 i više godina. Sud u Strasburu je 2 puta presudio u korist Bigovića i ostalih zbog predugog trajanja pritvora, a čeka se odluka Komiteta ministara Savjeta Evrope koji se stara o izvršenju presuda. Slavica Šćekić smatra da postoje opstrukcije kako se ne bi došlo do nalogodavaca ubistva. Po 1000 puta ponavljam da je nalogodavac ubistva moga brata Milo Đukanović. To što neko nema hrabrosti da pokrene optužnicu protiv njega,
to je već neka druga stvar. Suđenje se nastavlja 20. juna.